Na sceni nastavak predizbornog inženjeringa za predstojeće lokalne izbore u Srebrenici. Zajednički kandidat srpskih stranaka za načelnika ove opštine, Mladen Grujičić, tvrdi da je u toku masovna preregistracija Bošnjaka koji žive u gradovima Federacije da u odsustvu glasaju za Srebrenicu. Za glasanje u odsustvu za ovu opštinu prijavljeno je oko 1400 lica, a na ovaj način, kaže Grujičić, namjera je da se taj broj poveća na 3000. Nakon brisanja oko 2300 srpskih birača sa spiska te animacije 3000 Bošnjaka iz dijaspore kojima se bez punomoći izdaju uvjerenja o državljanstvu, u Srebrenici je na sceni novi vid inženjeringa, tvrdi Grujičić. Masovno se prijavljuju Bošnjaci za glasanje u odsustvo za Srebrenicu, a uz podršku službenika federalnog i BH ministarstva za izbjeglice. Službenici bez znanja ljudi koji žive u Živinicama, Srebreniku, Ilijašu i drugim gradovima, a živjeli su u Srebrenici, ponovo se odjavljuju tamo i prijavljuju za Srebrenicu kako bi mogli na predstojećim izborima izaći i glasati za Ćamla Durakovića. Do sagovornika u prozvanim ministarstvima danas došli nismo, osim podsjećanja iz onog sa BH nivoa da ni registracija birača ni navodna preregistracija nisu u njihovoj nadležnosti. Istovremeno, bošnjački kandidat Ćamil Duraković kaže da se jedino može govoriti o interno raseljenim licima sličnim kartama na 2 godine koji imaju opciju glasanja ili za trenutnu opštinu prebivališta ili za mjesto porijekla. Do sada ih je u odsustvu za Srebrenicu glasalo 1470. Na ti 1470 postoji još 1610 osoba koje mogu, ukoliko žele, da promijene biračku opciju. Zašto svi oni koji imaju mogućnost da glasaju, zašto onaj ne bi mi radili na tome da svaki Bošnjak koji je porijeklom iz Srebrenice ima takvu mogućnost u skladu sa zakonom da iskoristi svoje pravo da glasa. Da li se promjena biračke opcije radi bez ili sa znanjem tih lica i da li je na sceni novi vid predizbornog inženjeringa? Ovo je jedna nelegalna radnja u nizu radnji koje se dešavaju u Srebrenici kako se priprema taj inženjering za Srebrenicu kako bi se povećao broj glasača Bošnjaka. Bošnjačko glasačko tijelo prošlih izbora uglavnom se uvećavalo prijavljivanjem mjesta prebivališta u Srebrenici, samo za izbore, a onda je ekspresno slijedila odjava. Ovaj vid izbornog inženjeringa onemogućile su zakonske izmjene. Međutim, očigledno su u opticaju i drugi modeli, od dijaspore do interno raseljeni.